Donatorska konferencija Trajna rješenja za izbjeglice i raseljene osobe na koje je planirano prikupljanje 580 miliona eura za trajno rješenje pitanja izbjeglica i raseljenih osoba u regiji, odnosno u našoj zemlji, Crnoj Gori, Hrvatskoj i Srbiji, održana je u Sarajevu. Namjera je osigurati sredstva za povratak u 4 partnerske zemlje kako bi bilo zbrinuto oko 27.000 domaćinstava. Od planiranih 583 danas je prikupljeno nešto više od 300 miliona eura. BiH će od toga pripasti oko 100 miliona. Pitanje 3 miliona izbjeglica iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije i Crne Gore tako će se konačno pokušati riješiti. Želim da današnja konferencija označi početak, završetka procesa rješavanja problematike izbjeglih i raseljenih lica i da time pomognemo da se otvori još jedan put ka daljem zbližavanju naših zemalja. Realizacija procesa trajnog povratka trajaće 5 godina, tokom kojih će Evropska unija i Sjedinjene Američke Države osigurati ostatak potrebnog novca kojim će upravljati Razvojna banka Vijeća Evrope.